Kao poslanik Parlamentarne skupštine Savjeta Evrope, Markovićeva je istakla da je u razgovoru sa evropskim poslanicima i diplomatama saznala da sigurno neće doći do sankcija Evropske unije prema predsjedniku Srpske i dodala da takve tendenciozne najave plasira opozicija sa ciljem njegove diskvalifikacije. Markovićeva je rekla da prema informacijama iz delegacija Grčke, Bugarske, Francuske i Italije, ove zemlje sigurno neće tražiti sankcije za predsjednika Dodika, uz podsjećanje da Savjet Evropske unije odlučuje konsenzusom. U tom kontekstu Grčka bi sigurno bila prva koja bi obustavila jednu takvu odluku i ne bi dozvolila da se sankcije uvedu u predsjedniku Republike, zato što su mnogi evropski političari i diplomate svjesni pozicije i misije predsjednika Dodika u Republici Srpskoj i svjesni su posla koji on radi. Dakle, njegova misija jeste da zaštiti poziciju Republike Srpske i da zaštiti poziciju srpskog naroda u Bosni i Hercegovini i obezbedi najbolju moguću poziciju za Republiku Srpsku u okviru Bosne i Hercegovine. Prema njenim riječima, mnoge evropske diplomate i poslanici u Parlamentarnoj skupštini Savjeta Evrope željeli bi da se susretnu sa Dodikom i razgovaraju s njim o problemima, jer imaju utisak da se brojni problemi u BiH friziraju od političara iz Federacije i skupštinske većine u Sarajevu iz SDA i SDS-a. Stav brojnih poslanika i diplomata u Parlamentarnoj skupštini Vijeća Evrope jeste da je Milorad Dodik jedan od najvažnijih političara i lidera u Bosni i Hercegovini, da od njegove riječi, od njegove odluke zavisi puno stvari u Bosni i Hercegovini. Markovićeva je na konferenciji za novinare u gradskom odboru SNSD-a Bijeljina osudila medijsku hajku iz Federacije BiH i ukazala da neki političari iz SDS-a i Saveza za promjene svjesno dostavljaju određene falsifikovane informacije federalnim medijima koji to koriste protiv Srpske i srpskog naroda, a ove laži se prenose i u nekim medijima u Srpskoj. Njihov najveći povod, odnosno pokriće za to, kao što oni kažu, jeste inicijativa SNSD-a za donošenje novog zakona u Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine zajedno sa HDZ-om, što će se šta god da oni radili desiti u narednom periodu, taj zakon će doći u parlamentarnu proceduru u Bosni i Hercegovini, u predstavničkom domu parlamentarne skupštine. Ali ono što je jadno i bijedno od strane Saveza za promjene iz Republike Srpske, odnosno SDS-a, odnosno da budem konkretnija, od Mladena Bosića i ostalih koji participiraju kao poslanici u parlamentarnoj skupštini, jeste što svojim postupcima i svojim falš informacijama daju materijal za veliku hajku i veliko proganjanje Republike Srpske i srpskog naroda u Bosni i Hercegovini. Milica Marković je na konferenciji za novinare ocijenila da je pozicija Bosne i Hercegovine danas veoma upitna i da će vrlo brzo doći na dnevni red nove američke administracije ispitivanje BiH u pogledu stacioniranja određenih ekstremističkih islamističkih snaga koje imaju radikalnu tendenciju.